40. Pitati za put. Sprre etter Oprostite. Unnskyld. Možete li mi pomoći? Kan du hjelpe meg? Gdje ovdje ima dobar restoran? Hvor finner jeg en god restaurant her? Idite ljevo iza ugla. Gå til venstre ved hjørnet. Zatim idite pravo jedan dio puta. Gå et stykke rett frem. Zatim idite 100 metara u desno. Gå så 100 meter til høyre. Možete također uzeti autobus. Du kan også ta bussen. Možete također uzeti tramvaj. Du kan også ta trikken. Možete također jednostavno voziti za mnom. Du kan bare kjøre etter meg. Kako da dođem do nogometnog stadiona? Vodan komi ja til fotbalstadiona? Pređite most. Go over broen. Vozite kroz tunel. Kör genom tunelen. Vozite do trećeg semafora. Kör til du kommer til det tredje lyskrysset. Skrenite zatim u prvu ulicu desno. Ta so første vejen til høyre. Vozite zatim ravno preko sljedećeg raskrižja. Kjør deretter rett fram ved det neste krysse. Oprostite, kako da dođem do aerodroma? Unnskyld, Hvordan kommer jeg til flyplassen? Najbolje je da uzmete metro. Det er best du tar T-banen. Idite jednostavno do zadnje stanice. Bare kör til siste stopp.